Iako su u meč sa Bosnom i Zenice ušli nekompletni jer su izostali Ante Štimac, Ademir Demirović, Dragan Sikima i Dražen Duvnjak, aktuelni šampioni su lako došli do uvjerljivog trijumfa 89-52. Već poslije nepunih 5 minuta bilo je 10-0 i tada je bilo jasno ko će se na kraju radovati u ovom prvenstvenom dvoboju u kojem je kapiten Igor Ignjatović imao učinak od 23 poena, dok je dva manje dao Mufi Čejvan, a Vlado Šaka je ubacio 17 pogodaka. Čestitam svojoj ekipi na hrabrom držanju i na dobroj borbi. Sezonu evo završavamo kao prvoplasirani na tabeli sa najviše bodova i ubjedljivom koš razlikom. Nadam se da će tako početi druga polusezona, ona proljećna, proljećni dio. Pa ovo je bilo očekivano, ova pobjeda. Ekipa Zenice nije neki jak protivnik, to je malo starija ekipa koja čak prije par godina unazad nije se ni takmičila. Tako da nam nije bilo teško. Pa ovo jedan bio malo jači, da kažem, pa ne baš ni jači trening. Ekipa Zenice, hvala im što su došli, odrali na korektnu utakmicu, su daleko lošija od nas. Vrbas je bez četiri igrača pokazao svoju snagu i dao priliku drugim igračima da se malo igraju. Banja Lučani će naredne nedjelje, 17. decembra u dvorani Borik u okviru NLB lige odigrati dva meča. Njihovi rivali bit će Una Sana iz Bihaća te odgovarajuća reprezentacija Slovenije. I u oba ova susreta su izraziti favoriti. Sa Bihaćem stalno se nekako sa njima ukose nam se koplja, ali ništa mi što ne gledamo na to. Mi treniramo vrijedno, sigurno smo u sebe, imamo taj moral, jak, porodičnu atmosferu i to pobjeđuje. Mislim da neće biti nekih većih problema, neće biti uopšte problema, ja se nadam. Pa, očekivanja kao i uvijek pobjede, nema tu puno razmišljanja, mi igramo svoju igru, igramo jako, sa jakom odbranom, još jačim napadom, idemo da pobjedimo svaku utakmicu. Pa ja se nadam, to su dvije čiste pobjede, mi smo daleko od njih jači, mi čekamo taj turnir koji će biti finale prije finala, to je sa Castelvecchio s tim Italijanima. Mi smo ove godine napredan dream team, jako dobar tim, kvalitetan tim. Tako da se nikoga ne bojimo, opet kažem, naša primarna zadaća da uzmemo premijer Euroligu, da uđemo na Final Four, pa tamo kako bude. Grad Banja Luka proglašen je nedavno u Briselu za Europski grad sporta 2018. godine i tim povodom bi i sportisti invalidi trebali dobiti mnogo bolji status. Ali obzirom da je Banja Luka postala na neki način evropska predstavnica sporta za iduću godinu, rezultate ovih sjajnih ljudi kako na parketu, tereni koji su okupljeni oko Marinka i ovog kluba zaslužuju da dobiju na većem značaju. Na kraju treba istaći da će većina igrača Vrbasa 27. decembra imati obavezu reprezentacije Republike Srpske, koja će na Saboru košarke u Zvorniku odigrati revelni meč sa selekcijom Srbije.